Dobrodošli. Poništava se odluka o povlačenju optužnice za silovanje 11-godišnje djevojčice, navodi se u odluci Apelacionog suda koji je usvojio kao osnovane žalbe Osnovnog tužilaštva u Prištini odjela za maloljetnike na optužnicu za silovanje 11-godišnje djevojčice, u kojoj je također ocjenjeno da je prvostepena odluka o odustajanju od optužnice rezultat bitnih povrijeda odredaba krivičnog postupka, čije povrijede su uslovile poništenje žalbenog rješenja. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti. Informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Specijalni predstavnik Europske unije za dijalog Kosova i Srbije i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslav Lajčak u Prištini se sastao sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem i šefom pregovaračkog tima naše zemlje Besnikom Bislimijem. Lajčak je na Twitteru napisao kako se na Kosovo vratio da nastavi iskrene, otvorene i intenzivne razgovore sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem i potpredsjednikom vlade Kosova Besnikom Bislimijem o narednim koracima i putu napred u normalizaciji odnosa sa Srbijom, dodajući kako su se složili da svi prethodni sporazumi tokom dijaloga moraju biti u potpunosti sprovedeni. Premijer Kosova Albin Kurti je u svom reagiranju na susret sa Lajčakom između ostalog naveo da sporazum o formiranju zajednice opština sa srpskom većinom jedini nije prošao test Ustavnog suda Kosova od ukupno 33 briselska sporazuma. Ne postoji srpske opštine na Kosovu. Postoje opštine gde su Srbi većinsko stanovništvo, ali nema ni albanski, ni srpski, ni turski opština. Opštine su opštine građana. Znači, opštine nemaju nacionalnu pripadnost. Drugo, Ustav Republike Kosovo ne dozvoljava asocijaciju po etničkoj osnovi. Možete imati asocijaciju opština ili raznih drugih organizacija samo po drugoj osnovi. Bilo to ekonomska, privredna, socijalna, što se tiče potom zdravlja ili obrazovanja, ali ne po etničkoj osnovi. I ujedno, oni 33 sporazumi koji su bili potpisani u Briselu pre nego što sam ja došao na vlast, oni su raspoređeni po jednoj horizontalnoj ravni. Nemaju hijerarhiju. Ne možeš reći da je ovaj sporazum važniji od drugih. Svi oni 33 sporazumi su jednaki. I oni će biti tretirani u našim pregovorima koji u osnovi imaju ovaj zadnji predlog Evropske zajednice koji je dobio podršku pogotovo od Francuske, Nemačke i Sjedinjenih Američkih Država. Dva susjeda, Kosovo i Srbija, vode dijalog o normalizaciji odnosa posredstvom Evropske unije od 2011. godine i Kosovo insistira na međusobnom priznanju, s čime se Srbija ne slaže, nego traži navodno kompromisno rješenje, bez da precizira kako bi ono moglo da bude. Pod pokroviteljstvom premijera Albina Kurtija u organizaciji Ministarstva vanjskih poslova i dijaspore danas i sutra održava se ekonomski forum Kosova i Hrvatske. Na Kosovu 160 hrvatskih kompanija radi i posluju, rekao između ostalog premijer Kurti, poručivši prisutnima da dvije zemlje treba da ojačaju ekonomske veze, istakavši da je uvoz u Hrvatsku utrostručen, a uvoz udvostručen. Hrvatska je zemlja saveznik i za budućnost koja donosi obostranu korist, naveo je premijer najavivši da je došlo vrijeme da se pojačaju međusobne ekonomske veze. Hrvatski premijer Andrej Plenković, koji se videolinkom obratio učesnicima skupa, između ostalog poručio da njegova zemlja podržava put Kosova ka Evropskoj uniji i da će Hrvatska iskoristiti sve mogućnosti da pritekne u pomoć Kosovu za integraciju u Evropsku uniju. Među učesnicima skupa su bili mnogobrojni poduzetnici koji su došli da uspostave i prodube ekonomsku suradnju dvije prijateljske zemlje. Prvenstveno, nadam se da će se ovdje već trebali se naći sa predstavnicima KEK-a, trebali bi se naći isto tako, probat ćemo naći nekog ko možda nam naći izlaz prema željeznici,
To su dijelovi koje mi inače u proizvodnji zatvaramo i zatvaramo cijeli komplet u stvari, tako da nas interesiraju izvođači tih radova i to je ono što želimo probati ovdje naći, jer to je sigurno nešto što Kosovu treba sad u ovom momentu, pa vjerujemo da smo konkurentni i da ćemo u tom kontekstu moći pružiti uslugu i napraviti nekakav posao. Pa očekujem da ćemo se češće viđati, da će razvoj između zemalja u ovom području, u ovom dijelu Balkana biti veći i veći, da ćemo povećati sigurno proizvodnju i promet između dvije države, između Hrvatske i Kosova. Tako da, eto, nadam se pozitivnom ishodu svemu tome. Ovo je prvi ekonomski forum Kosova i Hrvatske, čiji će rad biti nastavljen i sutra. Policija Kosova je produžila konkurs za prijem novih radnika iz redova zajednica na upražnjena mjesta u regionalnoj direkciji policije Kosova Mitrovica Sjever. Konkurs, koji je bio raspisan od 5. do 26. januara, produžava se do 10. februara, naveli su iz policije Kosova. Međutim, nisu konkretno odgovorili na pitanje koliko su aplikacija dobili do sada, da li je aplicirao neko iz redova srpske zajednice ili bivših policajaca sa sjevera Kosova, koji su podnijeli ostavke novembra prošle godine. Samo se navodi da su kriterijumi za prijem novih policajaca ostali isti, te da će javnost o daljnim koracima biti blagovremeno obavještena. Prethodno su 12. januara iz vlade Kosova naveli da je konkurs za prijem novih policajaca otvoren za sve one koje ispunjavaju kriterijume, te da Kosovo ne želi nikoga da isključi iz institucija ili da Srbe zamijeni Albancima. Premijer Kurti je pozvao pripadnike srpske policije, posebno one koji nikada nisu radili u kosovskim institucijama, da se prijave. Ima materijalne štete, ali na sreću nema povrijeđenih u požaru u kasarni kosovskih sigurnosnih snaga u Istoku, gdje je izgorio magacin, saopštio je direktor za vanredne situacije u opštini Istok, Dževad Demaj, pojašnjavajući da gori objekat od 400 do 500 metara, dok su uzroci koji su doveli do ovog požara još uvijek nepoznati. O požaru u kasarni FSK saopštio je direktor za vanredne situacije u opštini Istok, Dževad Demaj, dodajući da trenutno gori objekat od 400 do 500 metara, dok su uzorci koji su doveli do ovog požara još uvijek nisu poznati. Demaj je rekao da nema žrtava i da su zajedno sa policijskim ekipama na licu mjesta izašle ekipe vatrogasnih jedinica iz Peći i Kline. Tužiteljstvo je zatražilo da se Jovica Stanišić i Franko Simatović osude i za udruženi zločinački poduhvat u koji su bili uključeni Slobodan Milošević i drugi visoki dužnosnici Srbije, te zločine počinjene ne samo na području Bosne i Hercegovine, nego i Hrvatske, tokom ratova početkom 90. godina. Tužilaštvo je zatražilo da bivši šefovi službe državne bezbjednosti Srbije budu osuđeni za zločine u drugim općinama u Bosni i Hercegovini, za koje su ranije oslobođeni, a ne samo za zločine u Bosanskom Šamcu, za koje su 30. juna 2021. godine u ponovljenom suđenju prvostepeno osuđeni na po 12 godina zatvora. Navodeći da postoje jasni dokazi o financijskoj podršci Srpskoj dobrovoljačkoj gardi Arkanovcima, a koji su činili zločine nad preostalim nesrbima u Sanskom mostu 1995. godine i drugi. Postoje platne liste i svjedoci. Srbija je preko službe državne bezbjednosti snosila najveći dio troškova plaćenika te garde i imali su i zdravstveno osiguranje kroz MUP Srbije, kazala je tužiteljica Beig, danas govoreći o paravojnoj formaciji koju je vodio Željko Ražnatović Arkan. Riječ je o nastavku suđenja žalbenog ročišta bivšim šefovima službe državne bezbjednosti Srbije pred Međunarodnim rezidualnim mehanizmom za krivične sudove, nasljednikom Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju, koje je počelo 24. januara. Presuda se očekuje u junu ove godine. Izraelske trupe ubile su 9 Palestinaca, uključujući jednu stariju ženu, i ranile 12 osoba tokom sukoba sa naoružanim licima u Dženinu na okupiranoj zapadnoj obali, prenose agencije. Palestinski Hamas i Islamski džihad saopštili su da se njihovi naoruženi pripadnici bore protiv trupa koje su ušle u izbjeglički kamp Dženin, što je potvrdila izraelska vojska, te da je u toku operacija. Napetost između Izraelaca i Palestinaca porasla je od kako je Izrael pokrenuo racije u proljeće prošle godine nakon niza palestinskih napada u kojima je ubijeno 19 ljudi. U napadima do kraja godine broj žrtava je povećan na 30. Od početka 2023. ubijeno je 29 Palestinaca, računajući današnje žrtve.
U organizaciji Katedre Slobodnog uma u Prizrenu su pod motom Žene u književnosti, problemi i izazovi održani pjesnički susret i Bošnjakinja. Prilog u cijelosti možete pogledati u sutrašnjim Ostavi magazinu na bosanskom jeziku. Instituta Yunus Emre u Prizrenu u okviru ciklusa Prizrenski pjesnički susreti u organizaciji Katedre Slobodnog uma održan je okrugli sto i pjesnička promocija gdje su uglavnom učestvovale Bošnjakinje koje se bave poetskim stvaralaštvom, etnografijom ili publicistikom. Skup je otvorio Nebija Lili koji je govorio o značaju učešća pripadnica bošnjačke zajednice u sferi stvaralaštva. Veoma mi je drago što sam danas u ovom društvu zato što pesništvo doživljavamo na jedan potpuno drugačiji način, odnosno potpuno drugačiji sens. A poezija koja je namjerena pjesnicima i svim ljubiteljima poezije čini ovu organizaciju prepoznatljivom u sferi kulture, nadogradnje i kulturnog stvaralaštva naroda i grada u kojem se živi i stvara. Pjesnicima neka poezija postane izazov i neka postane deo svakodnevnog života gdje će oni moći da iskažu emocije za jednim drugačijim svijetom, punom ljubavi, tolerancije i razumijevanja. Na okruglom stolu pod nazivom Žena u književnosti, problemi i izazovi, svoje izlaganja su imali i poetske stvarateljice Fehmija Murati i Mersija Omerović, obje iz Planjana, te Arifka Ljatifi iz Prizrena. Moj rad obuhvata teorijsko istraživanje kulture, prikupljanje i obradu podataka, odnosno građe, kritičko proučavanje i dokumentiranje, te osiguravanje njihovog doprinosa, pisanje, izlaganje na skupovima i objavljivanje u raznim listovima, revijama i časopisima stručnih radova iz ove oblasti. Kao i sudjelovanje u raznim edukacijskim projektima, tako sam došla do izbora građe, obrađene građe u štampanim elektronskim izdanjima, saradnju u folklornim, muzičkim radom, zatim moj rad je prezentiran i ilustriran u ilustracijama, gdje sam angažovala i mog sina i u izradi tih ilustratorskih radova koji bi trebalo uraditi u jednu samostalnu izložbu uz podršku vas. Često puta iza mojih leđa bih čula, vidi je, ona nešto piše, a šta to ona zna? Ali ja sam gajila jako ljubav prema pisanoj reči, da tako nisam obraćala puno pažnje. Uz mene su uvijek bili moji suprug i moja porodica, koji su uvijek bili moja podrška, a za druge nisam ni marila. Kad god napišem nešto, ja se osjećam zadovoljno, ispunjeno i srećno. Pre mnogo godina sam počela da koristim društvenu mrežu Facebook i tako je krenuo moj početak. U drugom dijelu programa učesnice su govorile svoje poetske radove. Na Kosovu i sutra na oblake sa snijegom mjestimice. Vjetar slab do umeren, najniža temperatura od -3 do 1, a najviša dnevna od 1 do 5 stupnjeva Celzijusa. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, pažnja se preporučuje učesnicima u saobraćaju. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti. Informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.